takmičenje koje je održano za vikend, subotu i nedelju. Šah održan 26. maja u subotu u mesnoj zajednici Kraljevo. Lužane Moravac 1-3, Beli Breg Moravac 2-2, Beli Breg Lužane 2,5 prema 1,5. Konačna tabela: Moravac prvi, Beli Breg drugi, Lužane treći. Basket je održan 27. maja u nedelju u 11 sati na terenu školskog igrališta. Bilo je 4 ekipe, igranje kup sistem, prvo polufinale Aleksinački rudnik Donji Adrovac 16-4, drugo polufinale Glogovica Kraljevo 12 prema 14 i u finalu Aleksinački rudnik je bio bolji od ekipe Kraljeva sa 16 prema 8. Kad je u pitanju stoni tenis, nedelja 27. maj 11 sati, mesna zajednica Kraljevo. Takmičenje je održano u prostorijama mesne zajednice. Dosta ekipa bilo prijavljeno pa su bile podeljene u dve grupe. Rezultati prve grupe: Gornji Krupac Tešica 0-3, Glogovica Donji Adrovac 0-3, Tešica Moravski Bujmir 0-3, Tešica Glogovica 0-3, Tešica Donji Adrovac 0-3, Donji Adrovac Gornji Krupac 3-0, Moravski Bujmir Glogovica 3-0, Glogovica Gornji Krupac 0-3, Donji Adrovac Moravski Bujmir 1-2, Moravski Bujmir Gornji Krupac 3-0. Tabela prve grupe: Moravski Bujmir prvi, Donji Adrovac drugi. Rezultati iz druge grupe: Gredetin Kraljevo 2-1, Žitkovac Beli Breg 2-1, Beli Breg Gredetin 0-3, Beli Breg Kraljevo 0-3, Žitkovac Kraljevo 2-1 i Gredetin Žitkovac 1-2. Prvi u drugoj grupi je Žitkovac sa 6 bodova, drugi je Gredetin sa 4 bodova. Prvo polufinale Gredetin Moravski Bujmir 2-0, drugo polufinale Donji Adrovac Žitkovac 0-2, u finalu se našli ekipe mesnih zajednica Žitkovac i mesne zajednice Gredetin. Rezultat 2-0, pa prema tome mesna zajednica Žitkovac se plasirala za republičko takmičenje. To bi bilo sve od rezultata takmičenja koje su održane za protekli vikend 26. i 27. maja u mesnoj zajednici Kraljevo. Za sledeći vikend u subotu i nedelju biće održano takmičenje u malom fudbalu. Prva grupa igraće u subotu 2. juna u 18 sati u mesnoj zajednici Glogovica. Druga grupa će da igra u nedelju 3. juna u 18 sati u mesnoj zajednici Donji Adrovac. Pobednici i drugoplasirani ovih grupa igraće polufinale i finale 9. juna na stadionu Sportskog centra Mladost. Pa ja ovom prilikom pozivam sve ljubitelje fudbala da dođu u subotu 9. juna i da posmatraju najbolje ekipe iz ovogodišnjeg ciklusa takmičenja u malom fudbalu u okviru seoskih olimpijskih igara.